الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Nastavljamo inša Allah, odnosno počinjemo sa drugom tematikom. Govorit ćemo inša Allah o onome što je neophodno da posjeduje onaj koji govori o islamu da bi njegova dava uspjela ili da bi sebe sačuvao. A najviše da bi sebe sačuvao. Kaže subhanahu wa ta'ala: "Wa minan nasi man ya'budu Allaha 'ala harfin." Kaže subhanahu wa ta'ala, ima kaže ljudi koji Allaha dželešanu obožavaju, njemu ibadet čine 'ala harfin. Ovo je nepoznato u arapskom jeziku. Šta znači doslovno? Da bi se to moglo razumjeti, mora insan da isčitava i da poznaje govore poznatih učenjaka u tefsirskoj znanosti. Zato Ibn Kathir, i to također navodi imam u Taberi u svome tefsiru, kada govori o ovome ajetu, navodi govor Mujahida sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže ala harfin ala šekin, odnosno obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala i njemu ibade čine pod sumnjom. Klanja, posti, zekada je, nahadžode, bori se na Allahom putu, noću provodi u ibadetu, oženio se, žena mu šerijatki pokrivena, djecu odgaja islamu, ali obožava sav taj ibadet koji znači on proizvodi, u stvari proizvodi, ima neki trag sumnje kod njega. O kakvoj se sumnji radi, braćo moja draga, ovo je teško dokući za svakog početnika, pa čak i za onoga koji poznaje dio šerijatskog znanja posjede kod sebe. Ukoliko ne bude od onih kojim se Allah dželešanu smiruje i otvorim puta i traženja znanja. Zato imam Buhari, navaj ovaj ajet u sahihu. Navaj ovaj ajet imam Buhari, a zatim navodi govor Ibn Abbasa po pitanju značenja ovog ajeta, što ovaj ajet znači doslovno. Kad uzmete sad ovaj ajet, teško ga je sad uzeti. Ljudi koji obožavaju Allaha i njemu ibade čine, a sumnjaju u to. I to rade po tračkom sumnje. Kako to razumijeti? Kaže Ibn Abbas, subhanallah il adib, كان الرجل يقدم المدينة فإن ولدت امرأته غلاما أو نتجت خيله قال هذا دين صالح. كاجي događalo se je da dođe nam u Medinu. U rivajetu koji je kod Ebu Hatima Raza u njegovom tefsiru detaljno se opisuje. Odnosno, dođu ljudi koji su bili, da li u pustinji živjeli pa dođu prime islam, da li neki koji su došljaci pa prime islam. Prihvate islam, klanjaju, poste, budu od onih koji su prvim safovima sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Žene njihove žive šerijatskim životom, pokrivene žene u potpuno, sve kako treba, u Medini. Kako u Medini? Fino, jel'e? Makum te hunek, inša Allah se tekun, se terheb inša Allah. I šta se dogodilo, kaže, pa kada bi došao u Medinu, prihvatio se Islama, pa ako bi mi žena ostala noseća i rodije mu, kaže, sina, nije spomenuta čerka, sin. I ako bi, kaže, onaj, bavio bi se konjarstvom, što se kaže, pa ako bi doživio, što bi se reklo, proizvodnja konja, ide, prodaje i tako dalje, raspođavanje, rekao bi, hada dinu salih. E ovo je, kaže, prava vjera. Odnosno, došao je tu sa tom grupom da živi, prihvatio se te vjere zbog određenoga šta? Dunjalučkoga interesa. A ovo danas imate šta? Rasprostranilo se ogromno. Učini hidžru, živi sa poslanikom, valja se i borit protiv nevjernika. Valja možda i bolesno biti gladno, ali šta cilj mu je šta? Ako prođe dunjalučka prođa, hada dinu salih, to je prava vjera i on će na sav glas da govori i dersit inna dina inda Allah il islam. Kaže, jedina vjera kod Allaha dželešanu je islam, i govori i govori. Wa in lem telid imra'atuhu. A ako mu kaže ne bude žena rodila, nerotkinja bila, nema sina da rodije, niti ima da mu se farma konja raširila,
suša, sve zasušilo. Nema doticaja sa novcem, ne dolazi pritok i svi začepljeni. Kale hada dinu su. Onda kaže, ovo je, kaže, zaista loša vjera. Što zna često zelo reći, kaže, sve pod IMT rakovicom. Jel' tako? Odnosno, imate ljude danas koji govore o vjeri, ali sve pod šta, parolom ili ima neki cilj, ono što radi i govori jeste da će jednoga dana dunjalučki biti nagrađen. A ako neće doći, neće putovati, neće držati, neće džumu, neće klanjati, neće imam biti u džami. Imam slučajeva koliko hoćete. Dok je bio imam, klanio u džami, predvodio ljudi u džamatu, napustio taj posao, otišao u drugu struju, njega ma više u džami nikad nema. Da se razumijemo. Tako i sa davom ovdje u Bosni i Hercegovini, braćo moja draga, ukoliko postoje petrodolari, sve teče lijepo. I trudi. Čim nema toga, ugasi se. Koliko je bilo oni koji su govorili nam islam, danas ih više nema. Nema više nigdje. Koliko je braće bilo koji su trudili, ali kroz to su imali određeni cilj. Ovaj šek u ibadetu je bio sa ove dunjalučke samo strane. Pa je to njihov iman šta upropastilo. Na drugom mjestu kaže subhanahu wa ta'ala, malkice još da se ovo pojasni. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعْلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ. Ima, kaže, ljudi koji govore mi vjerujemo u Allaha. A ako zbog toga što on postao pravi vjernik i okitio se onim svojstvima koje treba vjernik da ima, bude bačen na kušnje i belaje na tome putu, uzije filahi, džale fitnete nasike azabila, onda smatra da ta iskušenja koja su ga pogodila i belaju koji je upao, jesu u stvari dio Allahove kazne koja je došla na njega. Jer zaista vjernik to je bilo od prvih generacija i tako će biti do sudnjega dana. Onaj ko se okiti stazom poslanika sallallahu alejhi ve selleme, naiće na sve moguće stvari. Proganjanja, na mučenja, protjerivanja, uzimanja ljudskih prava. Evo u ovoj zemlji ovdje. Ljudi koji se drže vjere, koje nazivaju vahabijama, kako u političkim, kako u takozvanim sigurnosnim krugovima, kako u vjerskim krugovima, njihova prava su otprilike malkice, negdje više, negdje manje, zakinuta. Jer nemate ni jednog čovjeka koji je obrazovan, jako ili rijetko ćete naći obrazovanog čovjeka ovako koji se drži vjere, izgleda da je zaposlen negdje recimo u nekome dobrome mjestu, državnom, opštinskom, društvenom i tako dalje. Iako ima specifikacije za to. A u jeskim sistemima da ne govorimo, sva vrata su tu zatvorena. Ebu Hatim al-Razi u svome tefsiru navodi govor Abdurrahmana ibn Zejda. Ako se ne varam, Sulemi, jedan od poznatih mufesira, umro je, ukoliko se ne varam, 182. godine po hidžri. Međutim, bio je slab prenosilac. Kao prenosilac bio slab. Ali je mnogo tefsir, ona ima poznat po tefsiru Kur'ana je bio. On je ovaj ajet protumačio sa vedosim lance prenosilaca. On je ovaj ajet protumačio ovako. Kaže, ovo se odnosi na koga? Na munafika. Kada ga pogodi teškoća i nevolja dok je lijepo mu vjeri, maša Allah, svakdje će doći. A čim dođe iskušenje zbog onoga zbog čega se on drži, odmah odstupi. Ovo su osobina koga? Osobina munafika. Pa čak to, kaže, bude uzrok da se vrati na ono što je bio prije nego što je postao vjernik kako treba, odnosno čak se vrati u kufr. Ove stvari, braćo moja draga, događaju se kod pojedinaca i onih koji imaju nešto znanja i onih koji pokušavaju da nauče i onih koji nemaju i onih koji su početnici. Događa se. Razlozi zbog čega ovo se upada otprilike ćemo pokušati analizirati kroz nekoliko stvari. Prva i osnovna stvar, ako se tako možda kaže, jeste nepoznavanje detaljno arapskog jezika. Jer onaj koji izučava Allahovu dželešanu vjeru da bi postigao pravi cilj mora poznavati arapski jezik. Je li tako ili nije tako? Znam po sebi, kad nisam znao. Ja konto da nešto znam. Kad sam počeo da saznaje, rekao, ne znaš ništa onda. Vidiš koliko bio si neznalica. Inna anzalnahu Qur'anan arabijan la'allakum ta'qilun, kaže uzvišeni. Mi smo, kaže, Kur'an objavili na arapskom jeziku. Nije na bosanskom. Danas hoće
ove sistemi koji postoje vjerski u Bosni da naprave da je Kur'an ko biva objavljen na bosanskom jeziku, ko biva poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio Bosanac i to možda negdje iz Prusa gor. Tako hoće da učini da ono što se praktikuje u vjeri, to je ono sa čime poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao i to je tačno slovo Kur'ana koji se nalazi unutra. A Allah subhanahu wa ta'ala kaže šta? Inna enzelnahu Kur'anan arabijan. Mi smo, kaže, Kur'an objavili na arapskom jeziku. Moraš ga naučiti da bi mogao da ga skontaš. Moraš. Pogledajte, braćo, šta su radili sa nas. Ja znam, prije rata, kad sam bio u srednjoj školi, u jednoj od država sad evropskih, sa mnom su bili jedni učenici tamo, muslimani, od Banja Luke tamo. Mi smo ovdje učili njemački jezik u osnovnoj školi u Rahiću. Sa mnom je bio jedan Bešić Esad iz Ratkovića, on je učio engleski jezik. Ja to Ratkovića preko brda sam. A ovi što su bili sa mnom od Ozgo, oni su učili ruski jezik. Zavisite šta su radili od tebe. Ruski jezik da učiš, ne možeš nigdje u svijetu više da se snađeš. Hajde njemački nekako, engleski malo bolje, ali arapskog jezika nema nigdje. Od muslimana su napravili, što se kaže, generaciju koja je zaboravila na svoju vjeru i svaki dotik sa svojim korijenama u osnovi. A te korijene ne možeš probuditi osim sa spoznajom arapskog jezika, braćo. Koliko god da se prevede, koliko god knjiga da ima, nikad ne može da bude kao što je na arapskom jeziku. Zato su dobro radili. Imate sada takozvani hurubul fikrije, zovu se, ili strategijski ratovi. Ovako bih to ja nazvao. Vode se ratovi, znači, ideološki protiv muslimana. Ideološki. Između tih ideoloških ratova jeste da se što više zaprlja arapski jezik. Da se što više uništi arapski jezik, jer oni dobro znaju da je arapski jezik u stvari snaga koja pokreće umet, jer je Kur'an na arapskom jeziku. Pa su kolonizatori između ostaloga to radili plodno i pametno i pocijepali su arapski svijet na određene narode i podijelili ih takozvane uveli dijalekte. Dijalekt, on dobro zna šta su to dijalekti, da jedna država ima svoj dijalekt, podijeljeno po državama je praktično sada to. Druga država ima svoj dijalekt, treća država ima svoj dijalekt, četvrta ima svoj dijalekt, nemaš ga skontiti. Ja ne znam jedan dijalekt u arapskim zemljama. Nijedan ne znam. To je narodni jezik, što bi rekli mi. Nijedan ne znam. Jednom kad smo priveli, pa kaže, ispitivali me tamo, pa ona kaže, meni, pita me nešto, kaže, lef, hemo, ako ništa ja tebe ne razumijem. Pa opet me pita, ako ništa ja tebe ne razumijem. Pa kaže on, ti kad došao ovdje da učiš, kad toliko godina, kad ne znaš arapski jezik. Rekao, ja ne znam jezik koji ti govoriš. A rekao, ja znam arapski. A on pukne rukom osto, krivo mu. Pita me, znači, na nareču, a ja ne znam nareči. Ja kažem, ja nisam zbog koga došao ovdje, gubim vrijeme zatim. Bosanci jesu dolazili, svi koji su bili na Azharu, svi su govorili koji Egipćani na ulici. A književni jezik, jok. Jednog studenta završio on i ja njega ovdje, sreo ga ovdje tako sa njim. Ja ga na arapskom čistom, on me piča na onom nareću, kada su jedne zemlje. Znači, skroz otišlo. Ne se. Dakle, šta su radili? Podijelili su, znači, zemlje, a zatim su u tim zemljama šta proizveli takozvani narodni jezik. Da se gubi doticaj muslimana sa pravim izvornim čistim arapskim jezikom. Jezikom Kur'ana, jezikom hadisa. Imao sam jednog prijatelja profesora arapskog jezika. On mi dolazio, posjećivao me ja njega između ostaloga. Kaže on meni ovako. On, kada sa mnom priča, priča fushu, čisti arapski jezik. Dijete njegovo kad dođe, traži nešto od njega, on njemu zbrblja nešto tamo na tom njegovom nareču. Ja kažem njemu, zašto ne pričaš sa njim, rekao, na čistom arapskom jeziku? On se počne smijati. Kaže, ja sam to probavao, kaže. Ja pokušavam da, kaže, kad sam otac mi se smije, mati mi se smije, kaže, na komšije mi se smiju, prodavač mi, svi mi se kada smiju. Izigravaju se kada sa mnom. Zato, znači, arapski jezik priča samo tamo se knjiženi, znači, u institucijama koje i tu tamo, između ostalog, nije. Jednom Nazaru, kad smo bili, imali smo sulu Fekh Nasi, tako zvani. I sad ovaj doktor tam koji predaje, samo govori na tom narječju. Ima puno iz Malezije, iz Indonezije. I ja sam bio tu između ostaloga i mi se pobunili. I mi njemu kažemo, doktor, mi tam ništa ne razumijemo. Kaže ona glabija, kaže, većina studenata kaže su, kaže, Egipćani. Kaže, stoga, kaj na usta se. Lebenda. Dakle,
Znači, između ostalo, šta pokušaj da se kvari, iskvari arapski jezik, da se muslimani što više odalje od njega, jer je to šta jezik? Jezik Kur'ana. Kitabun fussilat ayatuhu Kur'anan arabijan li qaumin ya'lamun. Gore bilo, gore kaže la'alakum ta'qilun. Kur'an arabskom jeziku, da bi vi iz toga Kur'ana, između ostalog, kada bi se moglo da to spozna šta, el-aql jeste šta razum. Da bi vi, znači, isčitavajući taj Kur'an, svoj razum, učinili prostranim. Da bi razum sačuvali, da bi bili od onih koji imaju pamet i razum. La'alakum ta'qilun. A dole kaže Allah Đelešanu, između ostaloga, kitabun fussilat ayatu. Kaže, ova knjiga jeste gdje su svi ajeti u njoj šta decidno pojašnjeni. Pojašnjeni. Većina ajeta šta? Umul kitab. Jeste šta? Muhkemat, kako je došlo. Većina ajeta u Kur'anu jesu šta? Oni koji su opće shvatljivi, prepoznatljivi ajeti. Ne trebaš se plaho napor neki da ulažeš da bi ga shvatio. Zato ovdje šta? Fusilet ajeti. Gdje su ajeti Allahovi Đelešanu knjiži šta? Razjašnjeni. Zatim kaže na arapskom jeziku li qaumin ya'lamun, za narod koji ima spoznaju, ima znanje, može to da dokuči. Na drugom mjestu kaže uzvišeni između ostaloga kada govori innehu latanzilu rabbil alamin. Kaže zaista je on objava od gospodara svih svjetova. Nezele bihi ruhu lamin. Kaže, i taj Kur'an je spustio, ko? Melek Džibril. Ala kalbike li tekune minel munzirin. Na tvoje srce, Muhammede, da bi ti bio od onih koji će ljude šta? Opominjati. U drugom ajetu ima beširom nezira poslati, između ostalog, da bude od onih koji će obeseliti ljude i koji će opominjati ljude. Ovdje u ovom ajetu šta? Da bi ti Muhammed bio od onih koji će ljude šta da opominje na ono što radi. A opomena dolazi kada ljudi rade loša djela i kada su na stranputici i kada čine Allahu Đelešanu što je zabranjeno. Od kufra, od širka, od laži, od obmana, od prevara. Bilisani na arabijin mubin. Na čistome kaže šta? Opet arapskom jeziku. Arapskom jeziku. Sve arapski jezik. Dakle, između ostaloga šta? Osnova da bi čovjek se sačuvao stranputice, da ne bi upao i da bi ispravno shvatio, jeste da mora poznavati i potrudi se na tome da poznaje arapski jezik. Koliko je svaki od nas na tome planu šta uradio? Mi smo imali jedan pokušaj ovdje i dobar sam dio posla uradili. Je li tako bilo? Je li tako je da bilo? Gdje si jedno? Tako je bilo. Ustrajala su četvorica bila, jel tako? Četvorica su bila ustrajala i dobro smo posao bili uradili, ali zbog ovih naših, što bi rekli mi, situaciju u kojoj se nalazimo i prostorija koje smo izgubili, nismo više mogućnosti da to radimo. Jer naša prostorija iznosi 30 i nešto kvadratnih metara, ako se ne varam ova ovdje. I nemamo mogućnosti da to ponovo izvedemo, ali čim se bude pojavila mogućnost, inšala, opet ćemo početi sa tim projektom. Oni koji budu htjeli, znači da ustraju na tome. Dakle, neophodno je poznavanje šta arapskog jezika da bi se dokučilo nešto od znanja. Druga stvar jeste da oni koji i uče Allahovu knjigu, jer pasite, kroz Kur'an vi se bogatite sa znanjem. Vaš horizont se širi. Živite u svijetu u kojem ne žive ovaj običan svijet. Hodate ulicom, vidite ono što oni ljudi koji hodaju pored tebe ne vide. Jer nosiš Allahov govor. Osim sa uvjetom ako ga budeš šta razumio. Od tebe se traži šta? Tedebur. Šta je tedebur? Odnosno da prilikom isčitavanja, pamćenja ajeta, istraživanja, dođeš do onoga što Allah Đelešanu želi da poruči u tome ajetu. Muradullahi, kako se kaže. Da dokučiš ono šta želi Allah Đelešanu sa tim ajetom da čovječanstvo ili čovjeku da oslika, da shvatiš čemu se radi. Zato kažu uzvišeni. Kitabun enzelnahu ilejke mubarekun.
ova knjiga koja se tebi Muhammede objavljuje jeste šta? Mubarekun. Puna bereketa. Vi znate, često ćete čuti, kaže čovjek, jes mi Allah dao berečet u ženi, dao mi Allah berečet u autu, dao mi Allah berečet u njivi. Jel' tako? Dao mi Allah berečet u poslu. Šta znači dao mi berečet? Odnosno, ide sve teče lijepo. A zamislite, kaže uzvišeni, ova knjiga Muhammede koja teb se objavlja jeste šta? Puna bereketa. Sam bereket u njoj. Nećeš naći u ženi da je stalno bereket, nićeš u poslu naći da je stalno bereket, nićeš naći u zdravlju da je stalno bereket. Niti u autu stalno bereket, nešto mora otići. Ali pazite, Kur'an, sad bereket je u njemu. Lijedeberu ajatihi. Da bi kaže iz ajeta temu barek knjige, oni koji iščitavaju, došli do određenoga, što bi rekli mi, rješenja, izvukli pouku iz toga. Tedebur. Da shvatiš šta se sa tim ajetom cilja, a da bude to značenje ispravno. Ako budeš sam svoj mozak tu uključio, pogriješit ćeš. Nego se moraš vratiti kako su to protumačile prve generacije. Pa bilježi imam u Taberi, između ostaloga, ovaj rivajet od Ibn Abi Mulejke. Jer dosan. Kaže Ibn Abi Mulejke, kaže, ra'itu muđahiden. Vidio sam, kaže, muđahida kod Ibn Abasa. Došao kod Ibn Abasa. Muđahid je bio učenik koga? Ibn Abbas. Kaže, pa ga je, kaže, pitao, kaže, o tefsiru Kur'ana. Jes'eluhu an tefsiril Kur'an. A kaže, imao je sa sobom, kaže, što bi rekli mi, elvahu, odnosno, listove ili kartone papira nosio bi sa sobom. Pa mu kaže Ibn Abbas, piši, kaže. Pa bi on pisao. Pa mi kaže, pitao ga za svaki ajet u Kur'anu, a Ibn Abbas mi mu dao šta? Tefsir toga ajeta. Pa je tako zapisao tefsir kullu. Ništa nije izostavio po tom pitanju. U drugim rivajetima kaže za sebe sam Mujahid, kaže, tri puta sam čitao Kur'an, proučio pred Ibn, pitajući ga za značenje svakog ajeta. Ovo znači, između ostaloga, kad hoćeš da razumiješ značenje ajeta, vraćaš se na koga? Vraćaš se na ove ljude. Vraćaš se na ove ljude. Ako ne budem zaboravio, spomenut ću me, to se nas tiče, spomenut ću vam jedan govor, između ostalog vezan za Ibn Abbasa, po pitanju njegovog znanja, kada čovjek mora da, kada govori o nekom meseli, tematiki, i kada postoje od onih koji se, od kojih se traži nešto da se čuje, mora objediniti svo znanje koje može da objedini. I na to je mora sam napor da uloži. A to nam je kasnije spomenutim ako zaboravim, inša Allahu ta'ala. Bilje Ibn Mađe u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Ovo kaže Šuajb an-Nawut, između ostalo na opaskama na sunen Ibn Mađe. I ovaj rivaj dolazi od Džundub ibn Abdillah. Kaže Džundub ibn Abdillah, kunna ma' nebi sallallahu alaihi wa sallam wa nahnu fitjan. Kaže, bili smo, kaže, u vremenu ili sa Allahom poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, bili smo, kaže, šta? Fitjan. Niti su bili momci, niti su bili djeca. Nego onako što bi rekli mi, šta? Momčići. Hazaviretun, kako se kaže, hazaviretun, odnosno, kako se kaže u komentaru, počeli smo da dobijamo snagu u tom kontekstu. Fata'allamna al-iman qabla an nata'allam al-Qur'an. Pa smo, kaže, se podučili imanu prije nego što smo se podučili Kur'anu. Thumma ta'allamna al-Qur'ana, a zatim smo se, kaže, podučili Kur'anu. Fazdadna imana. Pa kaže, nakon toga ne sam, kaže, šta ima, samo još više šta pojačao. Ovo između ostaloga šta stvar koja kod nas nedostaje. I kod daija, i kod onih koji traže znanje, i kod onih koji slušaju, i kod onih koji pšan, šta? Pobrkali smo lončiće, odnosno šta? Čovjek odmah pokušava da dokuči šta iz Kur'ana, da zapamti, da pročita i tako dalje, zaboravljajući na osnovu koja je šta? Imanska. Zbog čega? Između ostaloga, Kirmani ovdje, braće, navodi meselu imana i oslikava sve one koji su upali u ovoj meselu belaj. I one koji su uspjeli da se spasu. I spasio se samo onaj koji je šta? Ispravno shvatio šta je iman. Došli u hadisu da kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme,
iman se sastoji od koliko? Koliko dijelova? 60 i nekoliko rivajetu, 70 i nekoliko ogranaka. A zatim kaže, šta? I stid je dio imana. Dakle, stid je dio imana. Oni su se podučili svemu. Vjerovanje u Allaha, vjerovanje u poslanika, vjerovanje meleke, sve, pa čak i šta? Značenje samoga stida kojeg mora vjernik da posjeduje. A zatim su se, kaže, šta podučili onda? Kur'anu. Kada se podučili imanu, podučili se Kur'anu, a kada se podučili Kur'anu, onaj iman koji su ga prije shvatili, šta? Samo im se šta? Povećao još više. Jer džaba ti Kur'an ako budeš od onih koji budu rekli da djela nisu od imana. Džaba ti Kur'an ako budeš od onih koji budu rekli da je Kur'an stvoren. Džaba ti Kur'an ako budeš stvario da nema, ako budeš od onih koji budu tvrdili da nema kadara, kadarija, je li tako? Džaba ti Kur'an ako budeš od onih koji budu smatrao da svi oni koji pogriješe ili onaj ili oni koji su od onih koji čine velike grije jesu od nevjernika. To je osobina havariđa i tako dalje. Zašto? Zato što mnogi islamski učenjaci sad čak i imani ovdje navodi, recimo salatu halfaf murđija, namaz za murđija, salatu halfel džehmija, namaz za džehmija. Jer su mnogi rekli za njih se neklanja, zašto? Zašto? Zbog ovih mesela koji su prisutni. Zato mora insan prije nego što se obogati i nauči Kur'an, mora šta? Prvo da sazida kod sebe temelje ispravnog shvatanja imana. Kad ispravno shvatiš iman i sazidaš ga i ono što zapamtiš Kur'an i izučavaš, samo ti šta povećava tvoj iman? Samo ti povećava tvoj iman. U rivajetu koji je kod Tabarani je, kaže između ostaloga Džundub, obraćajući se tabi'inima, a kaže vi danas, prvo kaže podučavate se Kur'anu, pa onda kaže imanu, qabla al-imani. Prvo se kaže podučavate Kur'anu, a zatim se podučavate imanu. Okrenuli ste znači ploču. I dan danas je tako okrenuto sve kod nas. U ono vrijeme se izokrenulo, a šta tek u današnjem vremenu da se kaže po tom pitanju. Dobro. Između ostaloga, braćo, stvar koja je kod nas isto zaposlenja i kod daje, kod ostalih, jeste nedostatak prakse od onoga što se nauči od Kur'ana. Danas govorimo o Kur'anu, sljedeći dres je o sunnetu. Nedostatak prakse od onoga što se nauči od Kur'ana. Pa između ostaloga bilježi At-Tabari u svome tefsiru sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da su ashabi znali pamtiti 10 ajeta. 10 ajeta bi pamtili. A zatim kada bi zapamtili 10 ajeta, ne bi pamtili druge ajete dokle god ne bi ovi 10 ajeta spravili u praksu. Pa su govorili, pa smo, kažu, objedinili i Kur'an i praksu zajedno. Objedinili smo šta? I Kur'an i praksu zajedno. Ovo je bila praksa koja je bila prisuta kod njih. Džortim danas kaže, imam Kurtubi, danas imamo, kaže, djecu, između ostalog kaže, koji prođi Kur'an od prve do zadnje stranice, ne shvaćajući značenje nijednog ajeta. Doći prva generacija to nije radila. Prva generacija, između ostaloga, šta? Jeste bilo od onih koji su, kad bi zapamtili 10 ajeta, i to je medresa poslanika, sa osaleme bila, ne bi, znači, pamtili drugih 10, u kojih prvi 10 ne bi spravili u praksu. Pa su, između ostalog, govorili, kaze, pa smo, kaže, objedinili i Kur'an, i objedinili smo, šta? Praksu. Četvrta stvar ili peta koja već između ostaloga jeste, braćo moja draga, nedostatak čvrstog objeđenja kod onih koji govori Allahu vjeri. I oni koji uče, i oni koji šitavaju i tako dalje. Navodi između ostaloga Bejheqi u Šu'b al-Imanu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Abdullah ibn Mas'uda da je rekao, sabr, kaže, nisu imani. Strpljivo se kaže pola imana. Strpljivo se šta? Pola imana. Vel jaqinu ima el imanu kullu. A kaže, jaqini, čvrsto objeđenje jeste, kaže, potpuni ili čitav iman. A sabru nisu li imani. Strpljivost je, kaže, polovica imana. Sad ko čovjek konta strpljivost kad te neko naljuti, nije, braćo moje drage, samo to.
nema veće strpljivosti od strpljivosti na putu Allahove Đelešanuhu vjeri. Kada vidiš da se vjera, što bi rekli mi, sa njom se ruši, se krmi se i ljudi to rade sa užitkom i ubijeđeni da ono što radi jeste ispravno, a ti znaš da se ruši sa tim vjera, a saburiš na tome. Nemaš nikakve snage. Danas mi bili na podnju ovdje. Hođe nema. Bio na Novotariji. Bio muezin još 3-4 čovjeka. Bili ja i Abdullah, zna. Hafiz Kur'ana, ovaj. Ali ne daju tebi da klanjaš. Klanja muezin. Proučio i kam, proučio ezan, proučio i kamet i klanja. I pogriješi na prvom rekatu. I ja ga ispravi. Ustade gore i šta ja znam. I kad je završio, učinio sehvi sežde. Nije učinio sehvi sežde. Možeš popraviti. Kome ćeš govoriti? Govorili smo. Nema fajde. Naš namaz ispravan, ispravan. Njegov namaz krnjav, krnjav. Ali tebi ne daju. A njima daju. I sve ide tako. Između ostaloga, bilježi At-Tabari u svome tefsiru. Kada govori o veličini Ibn Abbas između ostaloga i vrijednostima tumačenja Kur'ana, kaže između ostalog vekelehu Ali, vekele Ali. Ili Alija je, kaže između ostaloga, dao puno moć. Alija je tad bio halifa muslimana. Bio halifa muslimana. Ali nije otišao na hađ. Pa je dao puno moć između ostaloga Ibn Abbasu da bude od onih koji će ljude voditi na hađu. Pa je, kaže, održao hutbu. Gdje? Gdje se drži hutba? Na hađu, gdje se drži hutba? Na Arefatu. Lev semi'aha at Turku var Rumu le eslemu. Kaže da su je kojim slučajem tu njegovu hudbu na Arefatu čuli, kaže, Turci i Rimljani, primili bi, kaže, islam. Ovo je bilo u prvom hidžatskom stoljeću, braćo. U prvih 40 godina hilafeta, ako se tako može da kaže. Kada Turci još nisu primili islam, ovo kada govore islamski učenjaci ili kad dolaze na rivajet u ovom kontekstu, kada govore o Turcima u tom vremenu, imate Rimljane koji su bili takozvani kršćani Evrope i vezali su za crkvu u Rimu. I imate Turkmen ili Tur narodi koji zove Turkmen ili Turci koji su pripadali vamo dole crkvi koja je bila gdje? U Carigradu, odnosno danas u Istanbulu. Koji su muslimani još u vremenu ashaba pokušavali osvojiti. I to je bilo takozvani stožeri, glavni štab kršćana na takozvanom srednjom istoku. Pa zato kaže, za između ostaloga, kaže, održao je takvu hudbu kada bi, kaže, čuli Turci kršćani, Turkman tadašnji, i kaže Rimljani kao kršćani, primjer bi, kaže, islam. Zatim je, kaže, proučio suru Nur i onda je, kaže, uzeo i protefsirio, što bi rekli mi, svaki ajet. Ovo se govori kada čovjek želi da govori o Allahove Đelešanu u vjeri. Nemoj govoriti ako ne objedini znanje u određenom meselu koju govoriš. Makar. Ili nemoj sjest da govoriš ako nisi od onih koji posjeduju dio znanja koje Allah Đelešanu dadne nekome ko izučava i traži vjeru. Ukoliko nemaš, nisi zato, nemoj sjedat zato. Koliko sam ja puta govorio, tako mi Allaha Đelešanuhu, kada bi oni kojima, pred kojima sam ja učio, kada bi vidio šta ja radim, rekli bi, shodno onome kad sam bio u onom vremenu, ti nisi za toga. To sam često znao da govorim. Zašto? Zato što čovjek mora prvo da prije nego što kaže ili napiše neko djelo, da ga dadne onima koji su učeni. Ima Malik kad je napisao mu vrtu, šta je uradio? Ko zna knjiga? Koliko učenih? Nekoliko desetina. Ej. Ili više. Učenika, učenjaka Medine. Pa je zatim kad su oni rekli da je to dobro, može proći, onda dao da se to uđe u svijet. Danas pišu članke, pišu knjige, prevode knjige, dodaju opaske i tako dalje, dadne mu predgovor, neko nije ni pročitao knjige. Radi čega? Radi ovoga. Sam radi prođe. Rijetko ko to uradi radi toga da bi zadovolju Allaha subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum
Ako ima neko da pita na ovu tematiku.